U COVID ambulanti ACD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 99 pregleda, od tog broja 65 je prvi pregleda. Uzorkovana je krv kod 79 pacijenata i urađeno je 55 PCR i 70 brzih testova, a dijagnostikovana je bronhopneumonija kod 29 pacijenata. U COVID bolnici hospitalizovano je 60 pacijenata, od kojih su 34 pozitivna na koronavirus. Pa trenutna situacija epidemiološka u Vranju mogu da kažem da je nepovoljna zbog povećanja broja pacijenata koji sa respiratornim prvosimptomima koji se javljaju na preglede u COVID ATD ambulanti, a takođe znači imamo povećanje i broja hospitalizovanih pacijenata u bolnici. Zbog povećanja broja pacijenata u ATD COVID ambulanti, doktorka Ajanović apeluje na građane da budu strpljivi. Ljudi mora da sačekaju, jer sam pregled traje minimum 10 do 15 minuta, pa zatim laboratorija, dok se odradi laboratorijske analize. Ukoliko treba grafija pluća da se radi, to je isto procedura i ta procedura traje. Doktorka apeluje na građane da budu odgovorni, nose zaštitne maske i drže fizičku distancu i na taj način štite sebe i druge.